Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Rusija proizvodi nove sisteme za borbu protiv dronova. Ruska državna korporacija Rostex saopštila je danas da će Moskva u naredna dva meseca početi proizvodnju elektronskih sistema nove generacije za borbu protiv dronova, prenose RIA Novosti. Za mesec ili dva planiramo da završimo istraživanja i počnemo proizvodnju novih vazduhoplovnih i kopnenih sredstava za elektronsko ratovanje i borbu protiv dronova, navode se u zvaničnom novogodišnjem saopštenju korporacije.